Kaže Sehl ibn Abdelah Tustari, kaže, uspjeh je u tri stvari. Da se jede halal, da se obavljaju farzovi i da se slijedi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Da se jede halal, da se obavljaju farzovi, da se slijedi poslanik. Jer jelo halala direktno utječe na čovjeka, na njegovo tijelo koje raste i ovaj, ovaj tijelo koje izrasta iz harama je preče da bude gdje? U vatri, jel tako? I to utječe na čovjeku u domu, da mu ne bude doba primljena, jel tako? Ovaj. Jelo mu je haram, piće mu je haram, fa enna yustajabu lehu, kako da mu onda uzvišeni Allah primi dovu? A kaže Abdullah Sađi, Sa'id ibn Jezid, kaže, pet stvari upotpunjuju čovjekovo znanje. Kaže da spozna uzvišenog Allaha, da spozna istinu, da bude iskren u svojim djelima koja čini. Spozna Allaha, spozna istinu, bude iskren u djelima koja čini. I da njegova djela budu sukladna sunnetu i kaže da jede halal. Da jede halal. Pa zato govorili ranije žene, kada muž izlazi ujutru na posao, ona ga isprti do vrata i kaže Allahov robe. Kaže, boj se Allaha. Donesi nam, kaže, halal da jedemo. Mi ćemo se, kaže, strpiti da budemo gladni, ako već nema halala, ali se ne možemo strpiti kada je u pitanju vatra džehennemska. To su govorile tako žene koje su davale prednosti ahiretu nad dunjalkom. Pa kaže Ebu Abdelah Sađi, ako nešto od ovoga bude krnjavo pri čovjeku, kaže, neće mu njegova djela sad izati Allahu. Od ovo istva. Naravno, ovo nisu. Je, ovo je riječ selefa. Međutim, braću, riječ selef kad govori, oni nisu tako jednostavno sjedili. Haj, kaže, da danas nešto kažem, da ne prođe ovaj dan, da se nešto ne spomene. Nema smisla. I onda nešto kaže i onda to na kraju može ispast predmet ismijavanja kod ljudi. Nego selef kad je nešto rekao, to je došao kao produkt poznavanja šerijatskih dokaza Kur'ana i Sunneta prevasudno, prakse ashaba i tabiina i ciljeva šerijata. I onda kad nešto kaže, to lahko možeš uzeti i uklopiti ga u šta. U dini islam neće kazati ovo nikakve veze nema sa Allahovom vjerom. To nećete naći tako. Pa je to došao kao produkt, znači, svatanja i razumijevanja propisa. Je li tako vjere? I zato ćete naći kod njih, kako god vrijeme odmiče, da se više ljudi vraćaju s mišljenja. Ima jedno mišljenje, pa vrati se, pa drugo, pa se vrati. To je priroda čovjeka. Što si bliže tim prvim generacijama, oni su malo pričali, a kada kaže što se bilježi tečnim zlatom, i ostaje armirani beton, ne dira se više. A nakon toga, tako mi pričamo, govorimo, pričamo, pa se onda nakon toga vratiš s mišljenja, pa promijeniš, pa novi dokaz, pa novi argument. To je tako. Za razliku od tih prvih generacija, rahimehumullahu ta'ala.